Nalazimo se u mjestu Topčić polje. Isak Efendija Mehmetović i naša ekipa Akcija Online nastavlja putovati u ugroženim područjima Bosne i Hercegovine. Evo ovdje je bila moja kuća. Ovaj put obišli smo Topčić polje koje je pretrpjelo ogromne štete. Razgovarali smo sa herojem Topčić polja koji je spašavao živote ljudi tokom poplava i klizišta, a sada su ga svi zaboravili. Ostale su mu povrede tijela i troškovi za terapije. Na 396. stranici Kur'ana Kerimu Allah Đelešanuhu govori, ne mogu se tačno sjetiti na pamet, ajte da citiram, govori, a zar ljudi misli, ako kažu da vjerujemo, da će biti ostavljeni od iskušenja? Ovo se nije nikad desilo, za 75 godina imam, ali se nije nikad upamtilo katastrofa kao ova što je sada bila. Molim. Kako čovjek da se nosi sad posle ovoga što se desilo? Vjerički, brate. Polako. Sabr, jel' li? Pa je. Pa sabr, da ti kažem. I polako uskupljate. Pa ja, može biti gorije, da ti kažem. Može biti gorije. Može gorije biti. Može zemljotres, može da ti kažem grijat led, da ti odnese vjetar, jesu. Ovo je dobro. Nije bilo ljudskih života. Nije bilo. Topčić polje, uskoro. Prodajemo, kupujemo, izdajemo, besplatno savjetujemo, stanovi, kuće, poslovni prostori, zemljište, garaže. Posjetite našu web stranicu i svakodnevno se informišite o aktualnim ponudama. Mi se brinemo o vašoj pravnoj sigurnosti. PH Investment.